kvalifikacije za derbi prva grupa. Sad u sudijskog kolegijuma odobravaju stat učesnika kvalifikacija za derbi. Prva grupa, 11 takmičara, zadata distanca 2150 metara. Poziciji kreće se Shipping Horn AT, četvrta pozicija za Fauna PS, peta pozicija za Grlo Iznogut D Sajan, na šestoj poziciji vozač Josip Gabrić koji vozi Grlo Jet Baker AT, sedma pozicija je za Gold Regina, osma za Maglu. Bez promene što se vodećih tiče. Uz unutrašnji deo staze kreće se Tour de Lux, vozač Anđal Andor. Skoro izjednačena sa njom Dominika, vozač Damir Karan. Treća pozicija za Shirley Horn AD i vozača Branka Skenderovića. Četvrta pozicija za Grlo Faun PS, vozač Nemanja Mašić. Na petoj poziciji isto bude Sajan sa Petrom Šarčevićem. U borbi sa njim je i vozač Josip Gabrić koji vozi Grlo Jet Baker AT. Još krug do kraja, Tour de Lux i Anđal Andor je napravilo prednost u odnosu na rivale od nekih 20 metara. Druga pozicija za Dominiku, treća pozicija za Shirley Horn AT, Chad Baker AT izlazi na četvrtu poziciju, FAM PS peta pozicija. Odluka sudijskog kolegijuma o diskvalifikaciji igrala startni broj 9, Magla, vozač Bojan Marjanović, nečist kas. Pratimo i dalje vodeće Grlo, a to je Tour de Lux i vozača Anđal Andora. Druga pozicija za Dominiku i vozača Karan Damira. Treća pozicija za Shirley Horn AT i Branka Skenderovića. Ulazak Grla u ciljni pravac. Tour de Lux i Anđal Andor sa ubedljivom prednošću pratimo prolazak na liniji cilja. Tour de Lux prva, Dominika druga, Shirley Horn AT treći, Jet Baker AT četvrti, Faun PS peti, Iznogut Sajan šesti, potom Gold Regen.